Šesta međunarodna konferencija Regionalni razvoj i prekogranična saradnja okupila je više od 60 autora naučnih radova. Skup je otvorio Vlada Veljković, dopisnik član Srpske akademije nauka i umetnosti i predsjednik naučno-programskog odbora konferencije. Ogranak SANU u Nišu ima neku vrstu neformalnog mandata da prema svom položaju i teritorijalnoj regionalnoj nadležnosti posebno brine o saradnji u trouglu Niš-Sofija-Skoplje, a ogranak tu svoju ulogu ne može da zamisli bez učešća grada Pirota i Pirotskog upravnog okruga, naravno i bez čitavog regiona Južne i Istočne Srbije. Svima nama je poznato takođe da Savet Evrope svojim konvencijama, preporukama i raznim alatima postiče prekograničnu saradnju susednih i nesusednih zemalja i stara se o pravnoj izvodljivosti i održivosti te saradnje. Poznato mi je da i Evropska unija smatra prekograničnu saradnju ključnim elementom svoje politike prema susjedima, da podržava održivi razvoj duž spoljnih granica Evropske unije i pomaže u smanjenju razlika u životnom standardu i rešavanju zajedničkih izazova preko ovih granica, to jeste da promoviše saradnju između zemalja Evropske unije i susjednih zemalja. Na konferenciji su predstavljeni radovi autora koji su pisali o ekonomskoj politici u službi regionalnog razvoja, edukaciji i razvoju ljudskih resursa u funkciji regionalnog razvoja, industriji, logistici i transportu. Svi radovi će kao i ranijih godina biti objavljeni u posebnoj publikaciji Ugovorne okružne privredne komore. Mnogo je značajno da svi ovi radovi koji će biti ovde prezentovani budu na neki način upotrebljeni i mi ćemo kao i svake godine se trudimo da ukažemo svim onima koji se bave nekim poslovima koji od ovih radova može njima pomoći u poslovanju. U ime grada Pirota prisutnima se obratila Milena Dimitrijević, predsednica Gradske skupštine, koja je istakla da će 24. novembra u Sofiji biti potpisan memorandum o razumevanju o prekograničnoj saradnji između srpskih i bugarskih opština i entiteta u pograničnom regionu Nišava. Cilj je jačanja procesa institucionalne saradnje u prekograničnom regionu. Bliska saradnja u oblastima od zajedničkog interesa, u oblastima ekonomske, socijalne i teritorijalne kohezije. Hvala vam najlepše što ste prisutni ovde, hvala vam što ste svojim radom i što ćete doprineti razvoju prekogranične saradnje i želim vam uspešan rad. Skup je okupio učesnike iz 6 međunarodnih organizacija. Като резултати за 6-годишното ни сътрудничество ние можем да отбележим... Велико е задоволство за нас да 6-ту годину за редом учествуваме у раду конференције. Као резултат за 6-годишни рад могу да истакнем највећи напредак у мрежи партнерства која је изграђена са пословним партнерима из Србије. За нас је то посебно важно, зато што, како је рекао и академик, образовање и едукација можда је и најважнији за регионални развој. Međunarodna konferencija ima za cilj da promoviše naučne radove zasnovane na aktuelnom stanju regionalnog razvoja, prekograničnoj saradnji i analizi uticaja nove industrializacije na regionalni razvoj.